Dom zdravlja Kanjiža iz donacije je nabavio novu laboratorijsku opremu. Nabavkom biohemijskog analizatora omogućuje se efikasniji rad laboratorijske službe i itekako značajne za medicinsku dijagnostiku. Dom zdravlja Kanjiža raspisao javni poziv za dodelu donatstva jednog biohemijskog analizatora u julu mjesecu. I sklopili već ugovor sa jednom dobavljačom takvih aparata, koji Unicom iz Beograda, koji uvezao je ovaj aparat iz Austrije, znači proizvođač je iz Austrije. Ovaj biohemijski analizator vredi 2,5 miliona dinara i možemo da kažemo da imali smo potrebu za zamenom starog aparata, je stari aparat koji vršio do sad biohemijske analize, već ima 12 godina i stalno smo imali neke kvarove i zastoje na tom aparatu, iako se radujemo da smo u donaciji nabavili novog aparata. Novi aparat, kao što njegov naziv kaže, biohemijske analize vrši, znači to iz krvi, iz seruma ili iz urina isto moguće, da dobijemo takve parametre koje su povoljne i jednostavno moraju da budu raspoložene lekarima da bi dobre dijagnoze utvrdili prilikom lečenja pacijenta. Tu od nekih parametara koje ovaj aparat zna da uradi, to je određivanje holesterola, trigliceralida, amilaze, bilirubina, znači takve enzime koje pokazuju unutrašnji rad organa, znači da li su oni oštećeni ili nisu, znači jako proširenu sliku pokazuje o stanju pacijenta prilikom ovih rezultata kad pogleda lekar. Jako se radujemo o donaciji i jako nam je još potrebno jedna centrifuga za Dom zdravlja Kanjiža u laboratoriji, koji isto mislimo da ćemo nekako uspjeti da u donatorstvu dobijemo. I moram da pohvalim rad ove laboratorije, jer nikad nije zaustavljen. Veliki su redovi, ponekad znači osciliraju, ponekad 40 pacijenta, ponekad 103 pacijenta. To treba nekako regulisati, ali naš stručni rad u laboratoriji sa vodstvom magistarke Duka i Eve, organizovane sa 6 tehničara maksimalnom nivou, i moram da pohvalim njihov rad, a verujem da sa ovim aparatom, sa bojim dijagnozima kod lekara i zadovoljstvo korisnika naše ustanove će biti na višem nivou.